Zato Lukman mudriot, koja go savjetuje svoj sin, mu reče, o sinko moj, zapamti ga uvije 4, ja će ih spomnam 6 rabota. Raboti za dunja koliko što će živjeti na dunja, a raboti za ahiret koliko što će živjeti na ahiret. Koliko će živjeti na dunja, a koliko će živjeti na ahiret. Raboti za Allah koliko što imaš potreba za Allah. Koliko imaš potreba za Allah? U sve koje sekunde imaš potreba za Allah. Za vozduh, koliko imaš potreba? Sve koje sekunda. Možeš da živiš bez vozduh? Ne možeš. Isto imaš potreba za Allah, vidiš Allah go dao vozduhov. Nimavaj na grešni djela, videći, pazi koliko možeš da trpiš džahennemski od toga od tije grešni djela. Koliko možeš da izdržiš na džahennemski ogan i toliko pazi od grešni djela. I od nikogo nemoj da baraš pomoć. Osveno od onoj koji nema potreba za nikakva pomoć. I od nikoga nemoj da baraš pomoć. Videći danas kao učevo, ako ti pomogne, ti je nema da ti pomogne to što svaka ti pomogne. Će ti pomognat za ti se fala putre, da te ponižem, da te ostramota da se fala po kafani. Jedinstveno ono koji pomoga bez da ti prigovara, to je samo Allah dželle dželaluhu. To je samo Allah dželle dželaluhu. I šesto, koja će sakaš da napraviš neko delo ili nekoj greh, togaš odi u neko mjesto kada što Allah dželle dželaluhu nema da te vidi. Koja sakaš da napraviš neko grešno delo, odi u neko mjesto kada što Allah dželle dželaluhu ne može da te vidi. A zatim ima mjesto kada može Allah dželle dželaluhu da te ne vidi. Elem ja'alem bi enna Allahe jara. I zatim ne znaš be čovjeku da Allah gleda sve. Ako Allah go zna tvoj skrišen pogled, a što je skrišen pogled? Ja'alemu ha'ineti l'a'yun wa ma tuhfi sudur. Allah go zna skrišni od pogled i ona što se krivo gradi. Što je skrišen pogled? Ti sjediš, razgovaraš čovjek i vo sekunda, bez da vrtiš glava, gledaš oči, Allah ova te ugleda. Ne samo ova, ti go beleži,